Ljudi, evo nas ponovno u mita game, svakakva uh, je mita. Danas sam um, kada on k... mislim, želim vam laku noć. Vi se rekla, noć je naš, nošce je treća epizoda, laku noć, se zove. I, ps, laku noć, lepo spavajte, lepi snovi. Ja sam srbi, naravno, i srbi. I, ne znam više, lepi snovi. i kaže, sutra ne snimamo Minecraft. Sutra ćemo da snimamo svadbu. Znači, kako je savska svadba. Jer ja tamo ne znam se, bla, bla, I snimat ćemo od mojeg sutra je svadba. Da znate, snimat ću i pripreme. Tako da, ako vam bude dosadno, nemojte Ali, ne znamo, tako dva, tri... možda četiri ili da krećemo samo u Minecraft. A možda ću već i sutra se imati. To je samo da vidim po vremenu. Jer sutra imam svatbu, tako da možda stignu, možda i ne. Pa nisam sigurna. A i treba mi kamerman, naravno. Pa to je bilo to što bih htio da vam kažem. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidjetemo se već i se naravno. Vrlo skoro i ne znam. Logo no outro lado. Bye bye.